Građani Srbije na referendumu održanom 16. februara glasali su na više od 8.000 biračkih mesta. U Pirotu su se građani izjašnjavali na 86 biračkih mesta. Prema preliminarnim rezultatima Gradske izborne komisije, u Pirotu na referendumu je glasalo oko 30% Piroćanaca upisanih u birački spisak. Dan posle referenduma Gradska izborna komisija saopštila je i konačne rezultate. Bilo je upisano 46.283 birača. Od toga je glasalo 13.867 birača, što u procentima iznosi 29,96%. Rezultati su utvrđeni na osnovu zapisnika biračkih odbora koje smo mi obradili, a koje su analizirali Zavod za statistiku od svoja tri člana i direktno skenirali i preneli Republičkoj izbornoj komisiji. Tako da je sačinjen izveštaj na bazi tih zapisnika i na bazi podataka koje su utvrdili birački odbori na biračkim mestima. Sada je glasalo 8.845 glasača, a sa ne 4.890. Razlika je 3.955 glasova u korist da, što znači da je Pirot glasao pozitivno za usvajanje akta o promeni Ustava Republike Srbije. Prema podacima dobijenim na osnovu 98,79% obrađenih glasačkih mesta, Republička izborna komisija saopštila da su se građani na referendumu izjasnili sa 59,71% glasova u korist potvrđivanja akta o promeni Ustava u delu koji se odnosi na pravosuđe, dok je 39,26% bilo protiv. Izašlo je 30,65% upisanih u birački spisak. Potvrđivanje predloženih izmjena na referendumu znači da će sudije i tužioci ubuduće birati stručna tela, a ne Skupština kao do sad, što bi prema tvrdnjama predlagača promjena trebalo da dovede do veće nezavisnosti sudstva od politike. Amandmani sadržani u aktu o promjeni Ustava o kojem su se građani izjašnjavali na referendumu predlažu rešenje koje bi trebalo da poboljšaju nezavisnost i efikasnost sudske vlasti.